Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je da će njegova zemlja proširiti svoje sveobuhvatne i konstruktivne bilateralne odnose sa Severnom Korejom u pismu Kim Jong-unu, a zatim je stigao i odgovor severnokorejskog lidera. Inače, Severna Koreja je sredinom jula zvanično priznala Republike Donjeck i Lugansk i od tada ima planove da pošalje svoje radnike u region Donbasa kako bi pomogli u obnovi zemlje pogođene ratom. U svom odgovoru Kim Jong-un se zahvalio Putinu i napisao da se strateška i taktička saradnja između Rusije i Severne Koreje diže na novi nivo na zajedničkom frontu i izaziva frustracije, vojne pretnje i provokacije neprijateljskih snaga. Putin je dodao da će ojačane veze dve zemlje biti od koristi bezbednosti i stabilnosti Korejskog poluostrva i regiona Severoistočne Azije u celini, prenose novosti i Alo.